Novoosnovana stranka udruženih trebinskih penzionera pozvala je danas sve penzionere iz Trebinja da na predstojećim lokalnim izborima daju podršku Slavku Vučureviću, kandidatu za gradonačelnika Trebinja ispred Saveza za promjene. Pa čuli ste zaključke da na oktobarskim lokalnim izborima podržimo čovjeka za kojim ne idu repovi ni afera gospodina Vučurevića, jer se on nije družio ni sa Škrbićem, ni s Miškovićem, ni s Đurićem, niti mu je savjetnik bio Vučetić. Nezadovoljni penzioneri koji su se danas okupili u Skupštinskoj sali u Trebinju kažu ne žele da slijede pogubnu i sramnu politiku SNSD-a i interesne grupe pojedinaca koje se predstavljaju kao partije Ujedinjenih penzionera. Šta žele i traže? Pa traže povećanje penzija, da imaju jedan adekvatan stač u društvu. Penzije, evo, znate da su zaista najniže u Evropi, malte ne, niži smo i od Albanije. Dalje penzioneri normalno traže i zapošljavanje mladih ljudi. Mi ovdje samo brigamo o penzionerima, nego inače o mlađoj populaciji, da se dalje insistiraju i penzioneri normalno sa vladajućom garniturom na daljem proširenju grada, na stvaranju novih radnih mjesta. Kamo sreće da stvaram da se podiže industrija, ne samo baš ni ovi gostarski objekti, ni ovo, privreda da se razvija. Penzioneri u Republici Srpskoj nemaju niti jedan jedini razlog da daju podršku SNSD-u i njegovom kandidatu za gradonačelnika Trebinja, poručio je gradonačelnik Slavko Vučurević sa danas održane Skupštine stranke udruženih trebinskih penzionera. Vučurević je sve pripadnike ove populacije pozvao da 2. oktobra daju glas za Trebinje i budućnost svoje djece. 2. oktobar. Bobarska četa je sačuvala Trebinje. Borci 3. i svih bataljona su odbranili Trebinje u ratu. Ništa manje opasno ako nije opasnija ovo ako se pustimo da nas poslaće, da nam uzmu sve i da nas zagospodare. Šta to znači? Narednih godina kad daju sve, 7 ljudi će reći, aha, ti si onaj iz SDS-a, iz PDP-a, ne možeš ti raditi ove, ovo je naše ko što sad rade. Nezadovoljni statusom ali politikom Partije Ujedinjenih penzionera Republike Srpske, trebinski penzioneri su osnovali svoju stranku. Ne žele da daju podršku Luki Petroviću za gradonačelnika Trebinja, niti politici SNSD-a, koja je prema njihovim riječima glavni krivac za nezavidan položaj ove populacije.